Predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija kaže da krediti sa Međunarodnim monetarnim fondom u svakom trenutku mogu da budu nastavljeni. Govoreći o pregovorima Bosne i Hercegovine sa MMF-om o novom kreditu od 1,5 milijardi konvertibilnih maraka, Tegeltija je naveo da su ti pregovori bili teški i neobični, te da je jasno rečeno da se očekuju neke političke teme. On je dodao da su to pitanja elektronskog potpisa, zakona o električnoj energiji, registra fizičkih lica u BiH unutar Centralne banke, te da su to ključne tačke o kojima nije postignuta saglasnost.